Novosadska policija uhapsila je 36-godišnjeg AB sa područja Inđije zbog sumnje da je učinio krivično delo ubistva u pokušaju. On je osumnjičen da je u subotu u Karađorđevu oštrim predmetom naneo 37-godišnjem meštaninu teške telesne povrede opasne po život. Pre toga je, kako se sumnja, u jednoj prodavnici u istom mestu uz pretnju nožem učinio krivično delo razbojnička krađa. Policija je istog dana identifikovala osumnjičenog i uhapsila ga u Novom Sadu. Njemu je određeno zadržavanje do 48 sati i bit će priveden uz krivičnu prijavu višem javnom tužiocu.